Predsjednik vlade Aleksandar Vučić sastao se sa pomoćnicom generalnog sekretara Ujedinjenih nacija Ajše Čihan Sultanoglu. Premijer je zahvalio na pomoći pruženoj tokom poplava 2014. godine, bez koje Srbija ne bi mogla tom brzinom da prevaziđe krizu, kao i na pomoći za izgradnju infrastrukturnih projekata. Sultanoglu kaže da je cilj UNDP-a da pomogne razvoj Srbije i njeno napredovanje ka članstvu u Evropskoj uniji. Tokom sastanka dogovorena je zajednička saradnja naše države i programa Ujedinjenih nacija za razvoj sa Evropskom investicionom bankom u obezbeđivanju povoljnijeg privrednog i preduzetničkog ambijenta.